Ministarstvo za brigu o selu raspisalo je novi konkurs za otkup seoskih kuća sa okućnicom. Kao i prethodnih godina i ove godine je Ministarstvo za brigu o selu raspisalo konkurs za kupovinu kuća sa okućnicom. Raspisan je 21. januara i trajeće do 1. novembra. Pravo učešće imaju svi mladi do 45 godina starosti, bračni parovi, pojedinci. U toku prošle godine podijelili smo 43 kuće, najviše na teritoriji Adaševaca i Vašice. Svi žele da dobiju, svi mogu da konkurišu u opštini Šid, u opštinskoj upravi, da se jave da preuzme dokumentaciju i nadamo se da ćemo zbrinuti još mnogo porodica. Kakva je zainteresovanost na teritoriji opštine Šid? Zainteresovanost je velika. Kao i prethodnih godina, tako i ove godine svi su čekali da se ponovo otvori konkurs, znači mladi bračni parovi i pojedinci žele da ostanu u našoj opštini, da ostanu na selu, da se bave poljoprivredom, tako da je politika predsjednika države i naše vlade ide u dobrom smeru. Da li je problem mladim ljudima da pronađu takve kuće u toj vrednosti na teritoriji opštine Šid? Za sada je bio problem, međutim uvijek se nađe neka kuća, ljudi se snalaze, gledaju, moraju poslije da je malo dovedu, da mogu da imaju uslove za život, ali uglavnom nađu kuće, pogotovo što je dosta ljudi odselilo, dosta ljudi je preminulo, nažalost, tako da ima kuće po selima i mogu da se nađu. Hvala vam na razgovoru.